zakon je bio, odnosio se na sve koji su pali ispod 20% prometa. Pokazalo se da to nije bio tako veliki broj koliko smo očekivali, što je u krajnjoj liniji dobro, ali ne možemo se praviti da ne postoji dalje ekonomski utjecaj pandemije, vrlo negativan. I sad smo vidjeli, uočili nakon 6 mjeseci da su neke grane prošle mnogo lošije. I to katastrofalno loše, kao što je turizam, hoteli, kao što su prevoznici, aerodromi apsolutno nemaju prometa, a izvoznici ugroženi jer ne postoji tražnja na zapad. Oni se pojaviti onog momenta kad se nađe vakcina. I mi bismo sad formatirali jedan program budžetski, znači kroz ministarstva, putem uredbi, jedan program koji je neki niži level od korona zakona, da pomognemo samo te ciljane, znači grane kroz ministarstva, prometa, ministarstvo turizma i ministarstvo privrede. Jesu to ona sredstva iz korona zakona? Pa se budžet ne raspoznaje bojenje sredstva. On je budžet, on je 5 milijardi i ne kaže vam da ove pare su obojene strogo za penzione. Znači mi budžet od 5 milijardi koristimo na način kako govore potrebe u skladu sa zakonom o izvršenju budžeta. Tako da i jest, potencijalno bi se moglo reći da to su ta sredstva jer tamo nisu utrošena. Ali znate kako u budžetu sredstva dolaze i odlaze. Kad se onda može očekivati? Pa mi ćemo ovih dana, već sutra možda informaciju sljedeće vlade, informaciju, onda u par narednih sedmica da to kreiramo u skladu sa potrebama tržišta. Razmišlja li se o korona 2 zakonu? Molim? Korona 2 zakonu? Ne, korona 2 se presloženo je da neki zakon guramo i ovaj smo dugo, 2 mjeseca gurali u trenutku, treba reagirati mnogo brže na ovom. Ne razmišljam, ali ova ima karakter korona 2. Evo, po novcu je praktično gotovo isti, to je jedno. Drugo, zaboravljamo svi da je na korona zakonu bilo i oslobađanje od akontacija za dobit, to je mnogo više novca od 100 miliona, koji se ne mora platiti. Zatim smo oslobodili i opštinama, oni 80 do 100 miliona, poslali kantonima i opštinama 230 miliona. Sve to novac bio obojen tačno na preveniranje zdravstvenih i ekonomskih posljedica korona pandemije. Šta su teme kolegije? Ne znam, jer se nikad na kolegiju se određuju teme. Zaista je tako.